Sa zadovoljstvom mogu da najavim jednu od najvećih manifestacija koja se održava na teritoriji opštine Šid. To je upravo Sremska kulenijada koja se održava u Erdeviku u prelepom stoletnom parku. Kulenijada se održava tradicionalno svakog prvog vikenda u junu mesecu, tako i ove godine. Datum održavanja jeste 4. jun. Ova manifestacija je takmičarskog, izlagačkog i prodajnog karaktera. Što se tiče takmičarskog dela, svi oni koji žele da učestvuju u takmičarskom delu mogu da predaju svoje uzorke 1. i 2. juna u prostorijama Privredne komore Sremskog privrednog okruga u Sremskoj Mitrovici i u mesnoj zajednici Erdevik. Naravno, ocenjivanje je 3. juna, a proglašenje pobednika 4. juna na dan manifestacije. Što se tiče izlagačkog dela, svi koji žele da učestvuju izlažu svoje proizvode, osnovne informacije kao i prijave mogu naći na sajtu turističke organizacije Šid i društvenim mrežama turističke organizacije. Ono što je bitno da kažemo jeste da su organizatori ove manifestacije opština Šid, mesna zajednica Erdevik, Privredna komora Sremskog upravnog okruga, Kulturno-obrazovni centar i turistička organizacija Šid. Kad će početi sam program i kad je svečano otvaranje? Otvaranje manifestacije je predviđeno za 14 časova, zatim sledi proglašenje pobednika takmičarskog dela, u nastavku programa je kulturno-umetnički program i za 20 časova je najavljen koncert tamburaškog orkestra Gospodin Tamburaši.